Velimir Janjić iz Vranja je jedan od 40 radnika koji su nedavno angažovani za potrebe čišćenja i uređenja grada. Pa radio sam po firmama, imam 14 godina radnog staža, sad već 2 godine nisam radio. Evo sad me je zvalo Zavod za zapošljavanje i dobro je na 3 mjeseca. Ja bih voleo da ostanem duže, ali šta da radimo? Poznaće mi, nije loše, zašto, mora se radi. Svaki dinar je dragocen. Na 3 mjeseca sam angažovan preko vodovoda i mnogo mi to znači, jer mogu da proživljavam sa mojom porodicom oko 20.000 po rešenju što smo popisali. Angažovanjem ovih ljudi i dodatnih ekipa vodovoda i komrada, šetalište, ali i neki drugi delovi grada biće umiveni u oči Vaskrsa. Trenutno radimo ovo šetalište u centru grada. Malo smo pojačali aktivnosti i zbog predstojećeg praznika Uskrsa. Biće dosta čišćeno i oko gradske crkve i ostalih crkvi u gradu. Danas se također radi u ulici Proleterskih brigada. Uklanja se i rizla sa ulice, biće oprana ta ulica. Tako da imamo niz aktivnosti vezanih i za čišćenje kako javnih površina, tako i zelenih. Oplemenili smo šetalište i sa novim zasadima i ljubičica, sa petunijama, i nadam se da će naši sugrađani uživati tokom uskršnjih praznika dok šetaju gradom. U narednom periodu radit će se na čišćenju lokacija koje nisu predviđene komunalnim planom i programom za uređenje grada. Marička ulica je već očišćena, a u narednom periodu sređivaće se ulica Ive Andrića i svi prilazi gradu, naglašava Cvetković.